Nakon što je predstavnik Bosne i Hercegovine u Skupštini UN-a glasao za donošenje rezolucije o Siriji, stižu oštre reakcije iz Republike Srpske. U saopštenju za javnost, SDS tvrdi da je došlo do protuustavnog djelovanja predsjedništva i Ministarstva spoljnih poslova Bosne i Hercegovine i traže od srpskog člana predsjedništva Nebojše Radmanovića da zakaže hitnu sjednicu kolektivnog šefa države kako bi odgovorni bili sankcionisani. SDS tvrdi da nije postojala saglasnost srpskog člana predsjedništva i da je Bosna i Hercegovina trebala biti suzdržana u glasanju. Podsjećamo, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović uputio je ministru spoljnih poslova Zlatku Lagumdžiji instrukciju u kojoj je tražio da se glasa za rezoluciju, što je okarakterisano kao lični stav predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine. Evo šta o prozivkama kaže predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović. Evropska unija, svih 27 zemalja su stali uz rezoluciju i sve zemlje u regionu. Mi, Bosna i Hercegovina, imamo obavezu usklađivanja naših političkih stavova sa Evropskom unijom u odnosu na SSP, na stabilizaciju i pridruživanje. Sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Prema tome, mi smo mogli da promijenimo taj stav da je neko htio da napravi salto mortale. Bosna i Hercegovina sad okrene se protiv toga što je ranije usvojila. Nismo to uradili. Ako je gospodin Radmanović htio to da učini, imao je priliku jer ja sam sazvao u prošle sedmice hitnu sjednicu predsjedništva. Nije došao na nju i ja, dakle, sam se kretao u okviru ranije zauzetih stavova.